Izuzetan doprinos u očuvanju instrumentalne tradicije. Nakon preslušanih svirki svih večerašnjih izvođača, Umetnički savet 32. festivala instrumentalne tradicije Balkana u sastavu Gorane Gogić, Marije Radulović, Željka Radenkovića i Rastka Jakovljevića donao je odluku ko će večeras poneti ovo visoko priznanje. Tim povodom ja pozivam člana Umetničkog saveta Mariju Radulović da nam saopšti ime večerašnjeg laureata. Dobro večer. Stručni savet 32. festivala instrumentalne tradicije Balkana u Grljanu u sastavu predsjednika Jakovljević Rastka, profesora doktora muzičkog instituta Sanua, Gogić Gorane, etnomuzikologa i profesora muzičke škole Stevan Mokranjac u Zaječaru, Radenković Željko, profesor harmonike muzičke škole Stevan Mokranjac u Zaječaru i moja malenkost Radulović Marija, profesor muzičke škole Stevan Mokranjac u Negotinu. Dodeljuje specijalnu nagradu, majstorsko pismo, kojim se potvrđuje izuzetan kvalitet interpretacije, stilske odlike i jedinstvene repertoara, Spasoju Joviću za instrument Rumunski kaval. Sa zadovoljstvom konstatujemo da je Spasoje pokazao izvanredne majstorske sposobnosti sviranja na ovom instrumentu i nadamo se da će svoje umeće preneti mlađim generacijama i time potvrditi značaj ove prestižne nagrade. Također, specijalnu pohvalu festivalskog odbora dodeljamo Maji Konstantinović za izuzetnu interpretaciju, talenat i originalnost. Čestitamo! Sada pozivam Spasoja Jovića, koji je nosilac majstorskog pisma, da nam još jednom na svom instrumentu odsvira još nešto. Thank you.
na dobitku majstorskog pisma. Pa, poštovani posetioci, nadam se da ste uživali u večerašnjim nastupima svih instrumentalista i gosti iz Makedonije i Rumunije, ali i u svim izlužbama i sportskim takmičenjima koji su se odvijali u Grljanu. Ja vam želim veliki pozdrav do sledećeg 33. festivala instrumentalne tradicije Balkana na istom mestu. Živeli i doviđenja!